Gozdanika Plus, poštovani gledalci, Damir Bečirović, član predsjedništva Demokratske fronte. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vam i vašim gledateljima. Danas je, ako tako mogu da kažem, stiglo dosta oštro upozorenje upućeno prema SDA. Zašto su obustavljeni pregovori kada je u pitanju kanton Sarajevo sa ovom strankom? Ha, ima neke stvari koje se događaju u zadnje vrijeme, a koje ne bi da se događaju jednostavno. Radi se prvenstveno o zapošljavanju u javnim institucijama, u ministarstvima, ne samo na području kantona Sarajevo. Ne, ovdje to vidi se znači najviše, ali na primjer ministarstvo financija, ali imate ta zapošljavanja se događaju i na nivou federacije, u drugim kantonima. Tako da je ono što ne bi smjelo da se desi da bi uspjeli ispoštovati ovaj naš dogovor i one neke principe koje smo uspostavili u tom dogovoru. Uh, imate li imena? Koga stranka demokratske akcije zapošljava? Gdje? Kako? Pa evo, na primjer, imate danas je postignut dogovor oko imenovanja novog direktora BH Telekoma. Tako da je to jedno je? pitanje. Pa dobro, evo, vidjet ćemo. Da ne govorimo sada ta imena, ali imate na federalnom nivou fond za rehabilitaciju osoba sa invaliditetom gdje je upošteno, čini mi se, preko 20 ljudi. Čak i imenovanje direktora je sporno. Imate u Tuzlanskom kantonu upošljavanja na kliničkom centru Tuzla, činovanja u ministarstvu unutrašnjih poslova, znači stranačko podobnih ljudi. Puno je tu još nekih stvari koje ne bi smjele da se dešavaju ukoliko želimo da gradimo neko povjerenje i da ispunimo ono što svi očekuju od nas, a to je da popravimo situaciju u čitavoj zemlji. Moram ono vas pitati, kad ste tu već ovaj spomenuli, da je dosta stvari još nekih drugih. Koje su to stvari druge, osim imenovanja? Možete li o tome govoriti? Pa prvenstveno se radi o imenovanjima. Ja se nadam da će se uspjeti prevazići taj problem. Činim se da je danas čak i vlada kantona Sarajevo svojim zaključkom na prijedlog Demokratske fronte obustavila imenovanja u javnim predzećima i ministarstvima, što je dobar znak. Naravno, tu mora da postoji još više političke volje da bi jednostavno u sve ovo ušli sa jednim povjerenjem koje se ne može pokrije, ne može se ukloniti sa ovakvim potezima. To je ono što je najbitnije za nas. Znači, jednostavno da postoji povjerenje između koalicijalnih partnera i da radimo ono na što smo se obavezali. Vam se mogu reći da niste još ni počeli da radite zajedno, a već je počelo ljuljati. Po nije ljuljanje. Mi jednostavno ne odustajemo. Demokratska fronta ne odustaje od onih principa o kojima je pričala i tokom izborne kampanje i od onoga za što se zalažemo u svim ovim programskim principima koje smo potpisali ne samo sa strankom demokratske uh -huh. akcije nego i sa drugim strankama i na drugim nivoima to je ono od čega ne odustajemo jednostavno Šta ste konkretno dogovorili evo konkretno sa strankom demokratske akcije po pitanju imenovanja Pa o imenovanjima nije govoreno ali jednostavno postoji neki zaključci koji se tiču, tiču javnih preduzeća i upošljavanja jedan od potpisanih zaključaka je i moratorij na zapošljavanje u javnim preduzećima uh -huh. u ministarstvima u ustanovama javnim od 18 mjeseci. Naravno, tu su izuzeta ona zapšljavanja koja su neophodna za funkcionisanje tih institucija. Također, dogovorena je reforma javnog sektora, ministarstava, smanjenje administracije. Znači, sve su to one stvari koje moramo ispoštovati, a sada radimo nešto drugo. Jednostavno, moramo se dogovoriti i nastaviti da idemo onim pravcem koji smo trasirali ovim sporazumno. Ako SDA nastavi sa ovom praksom, znači li to da dolazi do raskida koalicije praktično na svim nivoima. Pa ako se nastavi sa ovom praksom, sigurno je da mi nećemo bježati od raskida sporazuma. Jednostavno preuzeli se određene obaveze i mi očekujemo od njih da ispunite obaveze i u budućnosti. Ako ne ispunim? Ako ne ispune znam Opozicija? Sam, rješenje uvijek postoji. Hoćete li ići u opoziciju? Ako ne ispunim to što je traženo, ne samo to, tu su i neki drugi uslovi, normalno ćemo biti opoziciju. Gdje je generalno zapelo pri formiranju kantonalnih skupština? Ovo nije samo Sarajevo, nego evo, malo ste se dotakli to i u prethodnom odgovoru. Gdje je sporno, šta je sporno? Pa, generalno ne vidim da je sporno. Ja mislim, evo, da će biti konstituisana te skupštine, ukoliko prevaziđemo ovaj problem koji trenutno imamo, da će to biti konstituisan do kraja sedmice ili tokom sljedeće sedmice. Ono, bit će urađeno ono što je najbitnije, izbori predsjedavajućih, izbor delegata u Dom naroda, tako da, jer Pazite, nisu u kantonima, pogotovo ne radi se samo o stranice demokratske akcije i demokratskoj fronti. Tu su još i druge stranke koji učestvuju u tim koalicijalnim sporazumama i mora se jednostavno dogovoriti ta šira koalicija sa kojom se može nešto uraditi u kantonima. Jer znamo da su najveći problemi sigurno u kantonima i na terenima, pogotovo u najvećim kantonima, Sarajevski, Tuzlanski, Zenčko, Dobojski, Heckovačko, Neretvanski. Puno je problema koje se moraju hitno rješavati. Dobro, ostali se ne oglašavaju. danas, rekao sam to već na početku, došta, dosta oštro upozorenje iz, iz, iz demokratske fronte i evo, neću reći sukob, ali evo to ljulja i nekako Dobre na relaciju među vas ukob. i SDA, Mislim, je to je mi moramo jednostavno prebaziti to i nastaviti rat na iskrenost. E, šta je sa Tuzlom? Tamo ste predlagali koncentracijonu vladu. Šta se tamo dešava po tom pitanju? Pa smo zbog Situacije koje imamo u Tuzli, radi se o najmnogoljudnijem kantonu. Imate ogroman broj privrednih subjekata koji su ugašeni, koji su rastvoreni. Imate jednostavno svaki dan na ulicama nezadovoljne radnike, sindikate, koji... a niko to nije rješavao. Postoje, taj problem postoji dugo godina. Mi smo spremni da se uhvatimo u, problem, u košta sa tim problema i predlagali smo najširu moguću koaliciju. Znači, učestvanje svih stranaka koje su parlamentarne u Skupštini Tuzlanskog kantona, i da jednostavno zajedno izađemo pred radnike i da uradimo to. Međutim, neke stranke su odbile, oni su prihvatili da bude opozicija, a mi nemamo taj problem, mi idemo sa našim rješenjima. Gotov je taj inicijalni papir znači, po kome će se raditi, tako da nastavljamo dalje. Oće li to biti koncentracijska vlada ili neka druga vlada? Neće biti vajente, koncentracijska. Rekao sam već da su socijaldemokratska partija i SBB da su oni odbili da učestvuju mm -hmm. u toj vladi tako da će vlad činiti druge četiri stranke koje iz parlamentarne skupštine Tuzlanskog kantona. Mm, I sve kad se na neki način da zaključiti da vlast čini mi se nećemo imati u onom predviđenom nekom roku kako se to najavljivalo ni na nivou federacije, a čini mi se na državnom nivou. Mm. Se slažete s tim ili objektivno dakle? Pa objektivno slažem se, djelonično. Ja bi volio da to bude čim prije. Međutim, znamo kakve su procedure, šta se mora ispoštovati, moramo imati zavrane prijesnika, podprijesnika federacije koje vira opet potvrđuje Dom naroda federalni. To još nije gotovo, tako da ti rokovi će biti u januaru, što je opet vrlo brzo odnosno na ono što smo imali prije četiri godine. Imamo i ovu novu inicijativu iz Evropske unije koja je jednostavno jedan od uslova bilo kakvog napretka i našeg približavanja i to brzo formiranje vlasti plus naravno još određen broj uslova koji postoje, koji moramo ispuniti. Može li se ova trenutna situacija, odnosno može li ugroziti novi pristup Evropske unije prema Bosni i Hercegovini. Evo i danas smo imali uh, informacije gdje Evropa ponovo traži reforme, a evo na neki način nas mami jer za ozvrat daje, daje novac. Jel? No. Sigurno da može ugroziti, Međutim, ja Vjerujem da su svi dovoljno svjesni u kakvoj situaciji se nalazi Bosna i Hercegovina. Neovisno da li se tu radi o nivou kantona, entiteta, bilo kom nivou. Znači moramo svi djelovati čim prije, što brže i efikasnije. Vidjeli ste, spomenuli ste taj novi pristup, znamo šta je potrebno da bi se odblokirala financijska sredstva i to nije neki veliki korak mm -hmm. i mislim da će to biti vrlo brzo urađeno. Njemačka evropska inicijativa, odnosno britanska inicijativa, kako gledate na nju? Je to nešto što, što, što Kao što nešto možete... pozitivno. Znamo da je tu težište onoga što trebamo urati na ovom socioekonomskom dijelu, što smo vidjeli iz ovog novog, nove upute Evropske unije. Znači šta treba da uradimo? Sada već imamo neke konkretne poteze koje vlasti u BiH moraju ispuniti. To je prvenstveno, mislimo na ovaj roadmap map puta koju mora napraviti predsjedništvo. Ja koliko sam koliko znam, već postoji određene konsultacije i mislim da će presništvo u sljedećih deset dana izaći sa tim papirom koji moraju potpisati svi lideri svih mm -hmm. stranaka. Nakon toga imat ćemo već odma odobrena, znači odblokirana ona sredstva kroz IPA fondove i druge fondove iz Evropske unije, tako da mislim da je to jedan veliki pote, znači koji nije toliko težak i koji moramo zajednički uraditi. Kada je pitanje vlast na državnom nivou, nekako pitanje svih pitanja čini mi se hoće li Dodikov SNSD praviti neku vrstu obstrukcija. E, kakav je vaš stav po tom pitanju i kako gledate na te? Bilo je najava dosta puta s njegove strane da će blokirati sve ono što ne bude odgovaralo. Poslije, ja opet ponavljam, nekoliko puta sam rekao, ne znam kome bi moglo smetati napredovanje Bosne i Hercegovine i bolja ekonomsko-socijalna situacija znamo i sami kakva je situacija u entitetima pogotovo u Republici Srpskoj kolika je dubioza budžeta jer ne postoji jednostavno više novaca koji se može koristiti i pumpavati i prema radnicima, građanima, prema budžetskim korisnicima. Tako da svako obstruiranje kroz Dom naroda na izglasavanje zakona reformski sigurno da će biti veliki udarac za Bosnu i Hercegovinu, ali nadam se da će prevladati taj neki razum napokon jer smo u teškoj situaciji već godinama i da moramo krenuti naprijed okrupnjavanje Ljevice u Bosni i Hercegovini, evo SDP, Unija socijaldemokrata, gdje je DF tu? Pa DF je na ovim izborom pokazao ko je Ljevica i ko može predstavljati Ljevicu. Opet, to sam već spominjao. Ne možete vi očekivati da taj proces predvodi stranka koja je u zadnje četiri godine, ne samo u zadnje četiri godine, nego malo i ranije, postala elitistička stranka u kojoj 20-30 ljudi kupi sav kajmak, recimo a imate masu, hiljade i hiljade nezdovoljnih članova koji vide da njihovo rukovodstvo ne vjeruju te ideje. Tako da sigurno da je vrlo bitno i za Bosnu i Hercegovin da imamo ljevicu, jaku ljevicu, znači koja može izaći na izbore i zajednički, i sa zajedničkim kandidatima, sa zajedničkim programom, ali to mora biti ljevica koja će zaista biti na temeljima, znači formirana na onim uzicima socijaldemokratije koji se... Koji su poznati, a ne ovo što mi imamo nominalno u imenima stranaka, socijaldemokratske stranke ove lone, u ovom ili ovom entitetu, ali jednostavno mislim da je to vrlo dobar pot, vrlo dobar korak za zemlju. Kongres je održan, je li se tu nešto po tom pitanju pregovora i budućih razgovora oko nekog ujedinjenja, je li se tu nešto promijenilo kada je u pitanju demokratska fronta pogled na SDP? Pa ne bi, ja, ja imam svoje lično mm. mišljenje koje ne bi iznosio normalno da ćemo mi pričati sa svima kod kojih vidimo da postoji iskrena želja i namjera da se ide u taj projekat ujedinje mm -hmm. na Ljevici. Mislimo da za to još nema, nije još uvijek rime za to iz SDP, ali sigurno da ćemo pričati sa svima koji žele da uradi nešto bolje. Hoćete li biti ministar civilnih poslova Bosne i Hercegovine? Ne. Onda vi znate nešto više od <laughs> mene. Kako gledate na važnost ovog ministarstva? Pa definitivno je jedno od najvažnijih ministarstava u Bosni i Hercegovini, pored ministarstva vanjske trgovine i ekonomski odnosa, jedno od najbitnijih ministarstava je rješava puno gorućih problema za građane Bosne i Hercegovine, ne samo za građane, nego i za institucije sami. Vidimo, evo, svjedoci smo posljedno u Sarajevu, kada je riječ o institucijama kulturnim mm. i na nivou države, do čega smo došli da imate zatvorene muzeje, da zatvorene biblioteke, arhive, znači jednostavno zato što nema tog finansiranja, zato što nema želje da se finansira taj dio sigurno vrlo bitno ministarstvo koje mora da pokrene puno procesa. Ko je direktor Telekoma? <laughs> Čućete u nekoliko dana sljedeće. Vidjet ćete, bit će brzo objavljeno. Hoće li se da sadate još nešto u narednom periodu, mm. dakle, evo, po vašem nekom mišljenju, kada bi, bi mogli vlast imati formiranu i kada bi moglo početi da se, da se ide u nekom pozitivnom pravcu i neke stvari koje su od dugo godina eh, nizane, koje su bile stopirane, zaustavljene, počele se rješavati i kada bi se evo konačno eh, moglo očekivati neko pozitivno dešavanje. Pa samo potpisivanje onakve prognavske platforme je <gled> po meni vrlo pozitivno. Prvi put imate političke subjekte iz federacije, iz Republike Srpske koji su spremni da podzmu određene reforme. Naravno da će implementacija biti teška, ali želimo da idemo u to što prije tako da mislim da i samo formiranje ne postoje neke prepreke za formiranje vijeća ministara jer imamo zasjedski dom parlamenta Bosne i Hercegovine mislim da će se uskoro vrlo brzo izaći sa imenom mandatara tako da samo potvrđivanje će doći przo. Jednostavno, ono što je najbitnije je da uspostavimo što prije vlast, ne samo vijeće mm -hmm. nego izvršnu vlast, nego na svim nivoima, tako da imamo funkcionalne vlade koje mogu provoditi ove reformske poteze. Dobre, hvala lijepo što ste izvojili vrijeme. Bilo je gozdnevnika plus i puno sveće u budućem radu. Hvala vam na Hvala lijepo.